Imate u Banja Luci, na primjer, ugostiteljsku školu koja prokišnjava. Imate u Banja Luci ugostiteljsku školu koja je prije 40 godina, dragi prijatelji, istekla upotrebna dozvola. Ne prije 4 mjeseca, nije prije 4 dana, nego nisi vjerat prije 40 godina. Ima jedan park koji se zvao Picin park, zaista se tako zvao. U tom parku je bio stari hrast. Najstarije drvo u čitavoj Republici Srpskoj staro 260 godina. To drvo je staro 260 godina. Bilo da. I znate šta se onda desilo, dragi studenti? Došli opet krupni kapitalisti, kabadahije, raširilo se i kaže ja ću ovdje da pravim zgradetinu. Gospodin Mile Radišić je zazida, ne, a kao na Drine Čupri, on je to zidao, svega 200 miliona je uložio, ništa više. Znate, nećete vjerovati naših para, malo odšao u zatvor, vratio se i danas svoj prostor iznajmljuje Prointer, a Prointer vodi sin Dodika. Zbog privatne zgrade je uzeta privatna zemlja porodice Vulić. I to drvo je nestalo, osušlo se, kao što se suši naše društvo. I to vam je istina. Imate Banja Luku iz koje ja dolazim. Imate Banja Luku koja nekada imala budžet 260 miliona. Znate koliki je danas budžet? 130. A ko je tih uzeo još 130 miliona? Gdje to nestalo? U ovoj Banja Luci, najvećem gradu Republike Srpske, imate i Jovana Arbutinu, Nikolu Đurovića, naši vršnjaci koji su stradali i ubijeni, a niko odgovarao nije. Imate Banja Luku koja ima 150 radnika viška. I znate što to znači? Imate ljude koji vam ne trebaju, vi ih plaćate. I ti ljudi koštaju. I kad to malo saberete, pomnožite, vi shvatite da to svake godine košta 4 miliona. Imate Banja Luku koja ima jednu toplanu. Sad zamislite vi da vi imate, jedini ste koji grijete grad Banja Luku. I to jedino preduzeće vi zadužite za 80 miliona. A ljudi, to ipak je za Nobelovu nagradu. Imate jednu Banja Luku, a čuli ste za Petra Kočića. Petar Kočić park koji se nalazi u gradu Banja Luci, koji je bio prelijep park. I onda dođe gospoda se sjeti da napravi novi park u koji uloži 5 miliona. I bio jedan čuveni čovjek koji se zvao Milan Vukelić. Milan Vukelić, upamte to ime. To je čovjek koji nije dao mafiju. To je čovjek koji je rekao neću da potpišem tih 5 miliona na park Petar Kočić u Banja Luci. Ne, neću. I nije htio da potpiše, pa smo zapali auto. A onda je poslije rekao sve kriminalne radnje u Zavodu za izgradnju u Banja Luci. A onda i majici zapalo kuću. Sve do onog dana dok njemu nisu stavili bombu pod auto u kojoj je on poginuo i dvoje ljudi teško ranjeno. I znate koga je ubio? Ne zna se. Znate ko je odgovarao? Nije niko. Ja vam, dragi studenti, iz srca pričam. Mene niko u ovom naumu za ustav neće, to morate znati. Niti bilo koji potpredsjednik, niti predsjednik, niti premijer, niti Lukačevi zakon. Ponosno stojim. I drago mi što kad pričam stojim, a pojedini ljudi sjede i slušaju.